Novac koji vlada Tuzlanskog kantona izdvaja za povratak realizuje se putem javnih poziva kroz 6 programa Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona. Najviše novca se ulaže za hitne intervencije koje se odnose na infrastrukturne projekte u entitetu RS i na Tuzlanskom kantonu, za što je izdvojeno 1.796.000 konvertibilnih maraka, čime su izvršene hitne intervencije na 58 infrastrukturnih objekata u 16 gradova i općina. S druge strane, za održiv povratak fizičkih lica usmjereno je 218 donacija, vrijednosti 920.400 konvertibilnih maraka. Ono što je intencija, dakle, ove vlade bila i nadam se da će biti i iduće, jeste da se povećaju sredstva za održivi povratak s namjerom da se izvrši jedna korekcija programa, odnosno nakon naše, da kažemo, analize i dijagnosticiranja pravog stanja povratničke populacije, cilj nam je, dakle, zadržati tu populaciju, ali kroz izmjene programa gdje bi direktno, dakle, pomogli kroz druge načine, ne ove dosadašnje koje smo imali. U 2022. evidentirano je 98 novih povratnika, od čega 32 na područje Tuzlanskog kantona i 66 na područje entiteta RS. A proces povratka je u padu, ističe ministar Muhamed Beković. Smatra da bi se stanje moglo poboljšati većim ulaganjem u privredu. Na način da se ljudi udružuju u zadruge i tako dalje, dakle, stvarajući njima tamo finansijsku korist, odnosno stvarajući što bolje uslove za egzistenciju i opstanak tih ljudi. Jesenja sjetva prema dostavljenim podacima na području Tuzlanskog kantona realizovana je na površini od 6.626 hektara poljoprivrednog zemljišta, te je sjetva izvršena na oko 90% planiranih površina. Ipak sjetvena površina u ovoj godini veća je za 881 hektar u odnosu na prošlu godinu. Za povećanje sjetvenih površina značajan utjecaj je imala blagovremena isplata kako federalnih, tako i kantonalnih novčanih podrški, vremenske prilike koje su vladale u vrijeme optimalnih sjetvenih rokova i značajno je utjecalo povećanje izdvajanja novčanih sredstava za novčanu podršku u poljoprivredi. Vlada Tuzlanskog kantona danas je prihvatila i informaciju o efektima realizacije programa poticaja zapošljavanja u ovoj godini, prema kojem su zaposlene 34 osobe. Prihvaćena je i informacija o pregovorima pregovaračkog tima Vlade Tuzlanskog kantona sa sindikatima uposlenika u oblastima obrazovanja, pravosuđa i uprave i zdravstva u Tuzlanskom kantonu. Kada su u pitanju oblasti osnovnog, srednjeg i visokog obrazovanja i državne službe, vlada je u skladu sa načelnim dogovorom sa predstavnicima sindikata utvrdila prijedloge elemenata sporazuma za sve oblasti, te će ih dostaviti svim sindikatima na dalje razmatranje. Zajednička crta svih prijedloga sporazuma jeste povećanje materijalnih primanja u skladu sa zakonskom i drugom normativnom regulativom, i to u dijelu plate i naknade za topli obrok. Odobreno je više od 112.000 konvertibilnih maraka na ime subvencioniranja dijela kamatne stope za 30 privrednih društava.